U Omladinskom centru Brčkom danas je održan sastanak sa organizacijama civilnog društva. Šef Odjeljenja za stručne i administrativne poslove u vladi Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, Nedim Hamzabegović, kazao je da je glavni cilj sastanka upoznavanje ovih organizacija sa zakonom o udruženjima i fondacijama Brčko distrikta, zakonom o budžetu distrikta i drugim podzakonskim aktima koji su u pripremi. Novi zakoni uveliko mijenjaju dosadašnju praksu. Kada su u pitanju grantovi, kada su u pitanju finansiranja i sufinansiranja različitih programa i projekata. Zakon o budžetu više ne poznaje pojam grant i nema nikakvih direktnih sredstava kada je u pitanju ova oblast, dakle civilno društvo, osim putem javnog poziva. Hamzabegović je ovom prilikom istakao da će se u narednom periodu morati primjenjivati mnogo novih metodologija, jer kako kaže, udruženja građana će nastaviti svoje aktivnosti s tim da će neminovno morati na pravi način popuniti prostor koji pripada civilnom društvu. Morat će se vidjeti efekti tih finansiranja. Do sada to nije bilo, to i najneupućenija osoba može da konstatuje, tako da ćemo od danas, dakle, želimo da upoznamo i mjesne zajednice i druge nevladne organizacije o odredbama novih propisa, tako da oni ne budu zatečeni i da jednostavno mogu odgovoriti svom zadatku. Na ovaj način spriječit će se zloupotreba sredstava. Uz novi pravilnik koji smo već pripremili, ponudit ćemo, znači, kao prateće dokumente i 12 obrazaca, odnosno 12 aneksa, tako da će nevladne organizacije i mjesne zajednice dobiti na neki način kvalitetne smjernice i ti dokument će i voditi kroz pisanje njihovih projektnih prijedloga. Hamzabegović je dodao da će rezultati rada civilnog sektora u narednom periodu morati biti vidljiviji.